vezano upravo za to tko je šta dobro napravio, tko dolazi, tko odlazi. Pa pita, je li Romeo Jozak dobro rješenje za sportskog direktora Dinama zbog uspjeha koje je postigao kao voditelj Dinamove akademije? A mislim, teško je reći, ako ćeš suditi po onome svemu što je Jozak radio, Jozak je bio u tom poslu jedan od najboljih na svijetu što se tiče voditelja akademije i rada s mladima i svega toga. Ali isto tako, u svemu drugom nije bio dobar. Sve druge poslove koje je radio na seniorskoj razini nije bio na toj razini. I sad znam, mislim da je on pričao da je imao i ponudu Arsenala i to je to. Ti za mlađe kategorije si bio na razini Arsenala, bio si top na svijetu, bio si tražena roba. Ali na seniorskoj razini ono, nije baš bila ta održavana ta razina. I sad, to ono kad se vratimo još, ne znam, na Letlić je bio pričao u stvari da ti imaš ono, trenere, da nisu svi treneri za seniorski nogomet. Ti imaš neke trenere koji su fantastični za mlađe kategorije, koji tu rade fantastične uspjehe, ali za seniorski nogomet ipak treba nešto drugo i nekakav možda i drugačiji profil i onako karakteristike, što izgleda u seniorskom nogometu nije odgovaralo ni Romeu Jozaku. Pokazao se u toj ulozi voditelja akademije fantastičan, ok, bili su tu malo i specifični uvjeti u kojima je radio i kako je cijeli Dinamo imao više manje monopol nad talentom, ali to što su oni radili u stvari je bilo na nekoj svjetskoj razini, ali na osnovu ovoga što je radio u seniorskom nogometu nisam siguran bili bio najbolji izbor. Možda i bi, ali samo kažem, nisam siguran. Uprosti, vidio si me da sam na mobitelu, stigla je vijest tko će suditi Dinamo Hajduk. Strani sudac, skoro sam rekao Švabu, 39-godišnji Daniel Zibert. Sam dobro pročitao. Čovjek koji je sudio prošle sezone i finale njemačkog kupa, sudio je Zibert je ozbiljan sudac. Dvije utakmice na svjetskom prvenstvu u Kataru. Nedavno je i objasnio pred TV kamerama onu VAR odluku, zašto je nešto bilo. Uglavnom, eto, čisto mala digresija. Ne znam li imam Miho što dodat za Jozaka. Ja bi za Jozaka samo dodao ovo što si ti rekao, radio je u posebnim uvjetima. Ja ću dodat njegovu rečenicu. U ono vrijeme Zdravko Mamić je bio gazda, ja sam imao sve posloženo, on mi je stajao iza leđa, te je to izgledalo relativno lagano, bili smo jaki imidžom i u savezu, i medijski, i politički, i svakako, što sada nije slučaj. Romeo Jozak je ustrojio Dinamo u školu, stvorio je nekakav brend, ali ti specifični uvjeti, što Korda kaže, nisu više ponovljivi. I pitanje je bili Romeo Jozak mogao ponoviti sad, u ovom slučaju, kad imaš puno jači Hajduk nego što je bio prije 15 godina, kad imaš puno veću neovisnost saveza nego što je bila prije 15 godina, kad ti više ne možeš kroz mlade reprezentacije raditi što se tada radilo, pitanje je bili stvorio toliko jako mladinsku školu. A tek bili to mogao prenijeti na seniorski nogomet. Vremena se mijenjaju, hrvatski nogomet kakav je takav je naš je, ali u njemu se mijenjaju stvari. Neke informacije su puno dostupnije sada nego što su bile prije i neki potezi koji su prije prolazili sad više jednostavno ne prolaze. Tako da ja ne mislim da je Romeo Jozak rješenje svih Dinamovih problema. Ono s čim se slažem, da Dinamo treba sportski direktor. Da Dinamo treba osoba koja će voditi sportski sektor i da je to valjda stvar broj jedan koju Velimir Zajec mora napraviti. Mislim da mu je to važnije nego napraviti, što su valjda svi zazivali, nego napraviti tu čistku postojećih kadrova. U tom postojećem kadru ima ljudi s kojima ti možeš raditi, i ne treba ih sve tjerati metlom, ali treba prvo dovesti figuru koja će to evaluirati, figuru koja će vidjeti ko, šta, zašto, koga dovesti, kome treba i u kom smjeru ići. Dinamo već dugo vremena nema sportskog direktora i
to je definitivno prioritet o kojem se mora razmišljati.